Kruševac u ponedjeljak 28. juna na Vidovdan obeležava jubilej 650 godina od osnivanja grada. Obeležavanje velikog jubileja je spoj istorijskih, kulturnih i sportskih manifestacija od podsjećanja šta je Kruševac nekada bio do današnjih dana kada je postao moderan grad. Centralni dan proslave 28. juna nakon liturgije u crkvi Lazarici, litije i pomenak od spomenika kosovskim junacima, kao i polaganje venaca, obeležit će i otkrivanje spomenika knezu Lazaru, osnivaču Kruševca, svečani čin osvećenja crkve svetog kneza Lazara u Kasarni, kao i otvaranja trga kosovskih junaka koji se rekonstruiše od prošle godine. U programu učestvuju sve ustanove kulture i javna preduzeća u gradu. Pored svih onih stvari koje će se dešavati u ponedeljak, najvažniji događaj jeste polaganje cveća koje će predsednik položiti u jutarnjim satima i svečana sednica vlade koja će se održati po drugi put ovde u našem gradu. Kasnije nas očekuje i odlazak ministara na svoju poziciju i svako od ministarstava je tokom prošle godine, ove godine i prethodne dve godine izdvajao znatna sredstva za određene infrastrukturne radove, za škole, za vrtiće, za uopšte velike projekte kojima je grad konkurisao kod tih ministarstava, bilo da su oni u kulturi ili u infrastrukturi, obići će svaki ministar svoje radove i imat ćemo priliku da ministrima pokažemo na koji način grad Kruševac raspolaže tim sredstvima koja dobija iz ministarstva, a to nisu mala sredstva, i mi dobijamo konkurse i dobijamo projekte preko ministarstva. Ne postoji ministarstvo trenutno u vladi Srbije gde nismo dobili neki projekat, tako da će ministri imati puno posla tokom 28. Kasnije u toku dana očekuju nas obilasci infrastrukturnih radova koji se intenzivno rade, neki će biti završeni u toku ove godine, su završeni kao što je spomenik knezu Lazaru, a trg sam se radi već od prošle godine, pripremali smo ga vrlo detaljno, planski, finansijski, i bit će predat građanima na upotrebu upravo 28. kada je i Vidovdan. Osim državnog vrha, obeležavanju Vidovdana u Kruševcu prisustvovaće i patrijarh srpski Porfirije, koji će se obratiti na svečanoj sednici Skupštine grada Kruševca. U 16 sati u crkvi Lazarici dočekujemo patrijarha i to je u crkvenoj organizaciji. Patrijarh će, pored svojih obaveza koje bude imao u crkvi Lazarici, biti i na svečanoj sednici Skupštine grada i očekujemo njegovo obraćanje prvi put kao patrijarha u našem gradu. Inače, patrijarh je bio i ranije u našem gradu, ali ne u ovoj funkciji, tako da čast nam je i zadovoljstvo da upravo na Vidovdan, na ovako veliki jubilej, ugostimo i našeg patrijarha. Na Vidovdan, povodom obeležavanja 6,5 vekova od osnivanja, Kruševac će ugostiti predstavnike gradova pobratima i brojne zvanice.